Bachovom numerom Arija iz svite u D-duru trio Spirito Gentile iz muzičke škole Ljubinka Lazića otvorio je jesenji ciklus koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi. Ovaj koncert privukao je pažnju ljubitelja klasične muzike koja je burnim aplauzom pozdravila svaku numeru. Ovaj trio u skladu sa situacijom u državi, nikad se lepše muzike naslušao nisam nego kada je vanredno stanje, bombardovanje i neki smrtni slučaj, mislim da muzički urednici šize, a nama klasičarima je super. E, u skladu sa takvom situacijom, mi smo večeras koncipirali jedan program, napravili smo onako sve kompozicije koje nisu tako vesele, koje ne utiču na ljudsku psihu u negativnom smislu. U triju, logično, to su ljudi s kojima sarađujem, koji uče našu decu, koji se pojavljuju pred pazovačkom publikom redovno. Najlakše mi je bilo da skupim taj trio dragih lica i da popunimo večerašnji program u septembru, tradicionalno svake poslednje nedelje u septembru koncert klasične muzike. Na repertuaru koncerta mogla su se čuti dela sedam kompozitora: Baha, Forea, Rahmanjinova, Gluka, Botezinija, Vilhema Popa, Špregera. Na flauti je svirala Ljiljana Mihajlović, na klaviru Ivana Todorović, a na kontrabasu Ljubinko Lazić. Iskoristit ću priliku da najavim sljedeći projekat u oktobru, možda i u novembru i decembru. Pred pazovačkom publikom će se pojaviti još jedan kvartet kontrabasa, zove se Basso Negro, asocira na Crnu Goru. Ja sam cetinski student, moji drugari, studenti, kolege sa Cetinja će doći u Pazovu, svirat ćemo koncert, najvjerojatniji je u crkvi, datum će biti 20. oktobar, a posle toga ćemo svirati također sa gudačima Svetog Đorđa u novembru i pošto mene moj doktorski koncert očekuje je u decembru, 17. decembra, dva dana pred Svetog Nikole u Beogradskoj filharmoniji, i iskoristit ću priliku da nam generalna proba sa orkestrom bude i u Pazovi. Koncert klasične muzike održava se već 8 godina za redom svake posljednje nedelje u septembru mesecu. I deo su saradnje Vojačke muzičke škole i Centra za kulturu Stara Pazova.